I u školskoj godini koja je pred nama opština Stara Pazova i Lasta će snositi deo troškova prevoza đaka i studenata, što će nesumnjivo biti veliko olakšanje za roditelje, posebno one koji školuju dvoje i više dece. Pravo na regresiranje troškova prevoza mogu ostvariti redovni učenici i studenti koji imaju prebivalište, odnosno boravište na teritoriji opštine Stara Pazova i koji pohađaju srednju školu ili fakultet čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina Vojvodina ili jedinica lokalne samouprave. 80% regresiranog prevoza ostvaruju učenici koji pohađaju srednje škole na teritoriji opštine Stara Pazova. 40% regresiranog prevoza ostvaruju učenici koji pohađaju srednje škole u drugim opštinama i 40% regresiranog prevoza ostvaruju studenti od mesta prebivališta, odnosno boravišta, do mesta u kom se nalazi visokoškolska ustanova. Konkurs je objavljen na internet stranici opštine Stara Pazova i otvoren je do 31. oktobra. Prijave se podnose u Odeljenju za društvene delatnosti, kulturu i informisanje, a obrazac prijave se može skinuti sa opštinskog sajta ili preuzeti u opštini radnim danom od 7 do 15 časova. Kada učenik ili student dođe na šalter salu ili u mesnu kancelariju na teritoriji opštine Stara Pazova, on uz postojeću dokumentaciju koju je doneo, to jest znači potvrdu o školi, upis u školu ili na fakultet i potvrdu o prebivalištu ili fotokopiju indeksa od visokoškolske ustanove, to ostaje u mesnoj kancelariji i na šalter sali opštinskoj upravi Stara Pazova. Pre toga svaki đak i student je dužan da nabavi karton od javnog prevoznika Lasta, javnog preduzeća Lasta, koji na osnovu predočene dokumentacije naši službenici na šalterima overavaju. I s tim overenim kartončićem iz jednu fotografiju, koju već znaju đaci i studenti stariji godina školovanja, idu u Lastu naše javno preduzeće i tamo podižu mesečnu markicu. Na šalterima u autobuskoj stanici Laste Srem kartoni za mesečne karte su već u prodaji po ceni od 50 dinara. Inače, opština Stara Pazova sa 42 miliona i 200 hiljada dinara budžetskih sredstava učestvuje u troškovima prevoza đaka i studenata.